Ovog vikenda su odigrane samo 4 utakmice fudbalske premijer lige Bosne i Hercegovine. Većih iznenađenja nije bilo, a mi vam donosimo kratak pregled nekompletnog 29. kola. Možda i najbitniju utakmicu ovoga kola su na stadionu Mokri Dolac igrali Posušje i Leotar. 3 boda iz ovog dela su značila mirni nastavak borbe za opstanak, dok je poraženi ostajao u neizvjesnosti i dalje. A slavio je domaći tim trenera Tonija Karačića i to 2-0. Oba gola su postignuta u prvom poluvremenu, a dvostruki strelac je bio Pavković, koji je pogađao u 13. i 38. minuti. Sarajevo je prekinulo niz poraza. Bordo tim je došao do minimalnog triumfa protiv Radnika na stadionu Asim Ferhatović Hase. Strelac jedinog gola bio je Čataković u samom finišu prvog poluvremena. Zrinski je prije 2 kola matematički osigurao titulu prvaka, ali plemići i dalje ne popuštaju gas. Ovoga puta je četa Sergeja Jakirovića protutnjala Tuzlom i slavila 2-0 protiv Slobode. Mladi Šakota je bio strelac u 66. a Jakovljević u 90. minuti za sigurnu pobjedu novih šampiona. Velež i Rudar su igrali na stadionu rođeni u Mostaru, a tim Feđe Dudića je minimalno slavio. Strelac jedinog gola bio je Peco u 67. minuti. Utakmice Željezničar Borac i Široki Brijeg Tuzla City su odgođene zbog zauzetosti Grbavice i Pecare, jer se na njima igraju utakmice ženskog kadetskog prvenstva.